Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Tu i tamo kroz temu Gikil samo upozoravamo državu da će platiti milijarde naših para ako hitno ne interveniše. A ako država ne riješi Gikil, bit će kil za državu. Ono što se krije iza neprijateljskog preuzimanja Gikila puno je kompleksnije nego što se na izgled čini. Izbacivanje stranog investitora Pramoda Mitala iz upravljačke strukture bio je dio osmišljenog plana organizovane grupe. Nakon što smo zagrebali po površini priče o koksari Gikil, došli smo do imena Faik Muhić. Inače advokat, Muhić je bio pravni zastupnik GSHL-a, firme koja je suvlasnik i suosnivač Gikila, čiji je također bio pravni zastupnik, ali i lični zastupnik Pramoda Mitala. Prema dokumentaciji u koju imamo uvid, Muhić je radio protiv interesa Pramoda Mitala. Uslijedio je i pokušaj upisivanja privremenih likvidatora GSHL-a, koji su odlukom suda brisani iz registra, a koju je izdejstvovao upravo advokat Faik Muhić, koji je i zastupao firmu Direct Investments Limited, što je očiti sukob interesa. 10. septembra 2018. godine Muhić se na skupštini Gikila predstavio kao pravni zastupnik GSHL-a, koji ima neograničena ovlaštenja od strane Pramoda Mitala. Meni kao predstavniku GSHL-a, koji, evo i to ću reći, ima apsolutno neograničena ovlaštenja od strane gospodina Pramoda Mitala da i njega i GSHL zastupam po svim imovinsko-pravnim pitanjima na području Bosne i Hercegovine kao njegove firme i bit ću slobodan i reći da ova firma pod hitno mora riješiti dva ključna pitanja. Nisu samo Gikil čerupali, da tako kažem, potrebim taj kolokvijalni izraz za osiromašenje prinudno od strane trećih lica, samo radnici Gikila. Ako krenemo od toga da položaj sindikalne organizacije je zbilja carski, da predsjednik sindikata je profesionalno predsjednik sindikata, da ima svoju sekretaricu, da ima svoje troškove, ima svoju kancelariju, to nema nigdje. Drugo, da ovdje na plećima ove firme stoji 100-tinjak radnika koji ne rade ništa i ne mogu da rade, nego samo smetaju ovdje jer su invalidi rada. Ne možete im ništa uraditi. Ima i tu predlog kako da se i šta uradi, bolje da sjede kod kuće, nego da dolaze ovdje i smetaju da rade. Ne može se strani investitori isključivati, isključivati iz firme bez osnova. Ne može se vlasnik strane firme izbacivati iz kabineta premijera, ne možemo se prijetiti hapšenjima, ne može se prijetiti krivičnim prijavama i tako dalje. To nije put da se rješava problem Gikila. Pored toga što je zastupao Direct Investments Limited, Muhić je zastupao GSHL u arbitražnom postupku koji je pokrenut 2015. godine protiv KHK i vlade Tuzlanskog kantona. Očiti sukob interesa vidljiv je i u ovom slučaju. Pored svega ovoga, Muhić je imenovan i za prokuristu Gikila, a nakon što mu je mandat otkazan, on je za uzvrat otkazao punomoć o zastupanju GSHL-a, Gikila i Pramoda Mitala, a nakon mjesec i po dao je izjavu u tužilaštvu vezanu za ovaj slučaj i to u svojstvu svjedoka. Da je imao interes da bude dio tima koji odlučuje o Gikilu, govori i e-mail koji je Muhić uputio zamjeniku generalnog sekretara Suadu Imamoviću, u kojem ističe da je saziv nove skupštine zakazane za 23.9.2019. godine nelegalan, iako se ni po čemu nije razlikovao od saziva skupštine od 10. septembra 2018. godine, kada je advokat Muhić imao punomoć za zastupanje GSHL-a. Sud u Tuzli jeste donio rješenje kojim je poništio sve odluke donesene na skupštini 23.9.2019. ali samo na osnovu priznanja zamjenika generalnog direktora Suada Imamovića i advokata Gikila iz kancelarije Muhić i drugi. Zbog ovoga je MUP-u Tuzlanskog kantona podnesena krivična prijava, no tužilaštvo Tuzlanskog kantona se odlučilo da istragu neće sprovoditi, jer ne postoje osnovi sumnje da su prijavljeni počinili krivično djelo. Ponovo, dobro poznata sprega tužilaštva, suda i politike. Advokata Fajka Muhića pozvali smo za komentar, no
no nije bio u mogućnosti dati izjavu. Umjesto toga dobili smo pismeni odgovor na naša dva postavljena pitanja. Kakvo je njegovo stručno, pravno mišljenje o odluci uprave Gikila od 21.2020. da isključi GSHL i da li je on pravni zastupnik firme Coastline Commodities, te da li je to strateški partner Gikila. Vlasnik tog navodnog strateškog partnera je Pavao Vujnovac, koji je i vlasnik firme PPD koja ugljem snabdijeva Gikil. Vujnovac je ujedno i većinski vlasnik Luke Ploče. GSHL nije uplatio udio u kapitalu Gikila, što je obećao ugovorom o osnivanju Gikila. Upisao 77 miliona sa obavezom da uplati do 1.10.2007. godine, uplatio samo 32, a nikad preostalih 45. Nakon naknadnog poziva da izvrši obavezu, oglušio se i otišao u bankrot. Isključenje takvog ugovarača je zakonska obaveza, a ne mogućnost. GSHL je sasvim opravdano i zakonito isključen. Na drugo pitanje ne mogu kratko odgovoriti. Uglavnom, Coastline nije novi strateški partner Gikila. Faik Muhić drugačije je govorio dok je bio pravni zastupnik GSHL-a. Zbog toga je Pramod Mital protiv advokata Faika Muhića podnio krivičnu prijavu federalnom tužilaštvu i to zbog neovlaštenog otkrivanja advokatske tajne, zloupotrebe povjerenja i prevare. 17.3.2023. godine tužilaštvo u Travniku donijelo je odluku o obustavljanju istrage na osnovu te tužbe, na šta je Mital uložio pritužbu, no ona je odbijena kao neosnovana. Izvjesno je da bi se čitava država mogla naći u ogromnom problemu ukoliko stranom investitoru Pramodu Mitalu bude morala isplatiti višemilionske iznose odštete.